10 godina ova partija pokušava da ostvari svoje ciljeve. Stvaranje ekonomski jake i demokratsko stabilne države, koja će pored prihvatanja evropskih standarda sačuvati svoju kulturu i tradiciju, rekao je predsednik gradskog odbora Ujedinjenih regiona Srbije Vranje, dr. Uroš Trajković. Ono što nama predstoji u 2013. godini, a vezano je za recimo ovaj datum kada se slavi 10 godina G17+, jeste da će da se G17+ preraste u jednu drugu organizaciju, bit će Skupština Ujedinjenih regiona Srbije, što znači da ćemo mi kao jedna stranka sa našim prijateljima koji se nalaze na regionalnom nivou ili lokalnom nivou širom Srbije, obrazovati definitivno i formalno pravno jednu novu stranku. Dr. Trajković je posebno istakao važnost potpisivanja sporazuma sa vladajućim partijama i ulazak u lokalnu vlast.